gledat ćete u emisiji Dozvolite. Novosti iz vojske. Radarski položaj na Zlatiboru. Vojne novosti iz sveta. Špijunska igra Kraljevine Jugoslavije. U okviru proslave Dana kopnene vojske i Dana pešadije u Domu vojske u Nišu održana je svečana akademija. Ovaj praznik slavi najveći broj pripadnika vojske, jer su pripadnici kopnene vojske i pešadije najbrojniji u našim oružanim snagama. Ovaj praznik obeležava se u znak sećanja na početak Kolubarske bitke, u kojoj je srpska vojska pobedila znatno moćniju Austro-Ugarsku vojsku. Goste na svečanoj akademiji pozdravio je komandant kopnene vojske, general potpukovnik Milosav Simović, koji je podsjetio prisutne na značaj Kolubarske bitke i drugih važnih događaja iz naše vojne istorije. Izaslanik predsjednika Republike Srbije, Nedeljko Tenjović, dodelio je priznanja najzaslužnijim pripadnicima kopnene vojske i roba pešadije. Na kraju svečane akademije održan je bogat kulturno-umetnički program. U Kragujevcu je potpisan ugovor o formiranju novog preduzeća Zastava kamioni, koji će proizvoditi školjke za vojna vozila i učestvovati u proizvodnji naoružanja i vojne opreme. Ugovorom koji su potpisali Ministarstvo privrede i preduzeće Zastava kamioni, predviđeno je da se deo imovine ovog preduzeća prenese na Republiku Srbiju, čime se formira novo preduzeće u većinskom državnom vlasništvu. Cilj potpisivanja ugovora jeste da se sačuvaju kapaciteti i tehnologija za proizvodnju vojnih i komercijalnih vozila. Oficiri, podoficiri i vojnici, zdravo! Zdravo! Čestitam vam dan centralne logističke baze. Centralna logistička baza Vojske Srbije obeležila je svoj dan i 10 godina postojanja svečanošću u kasarni General Živko Pavlović u Smederevskoj Palanci. Ova jedinica razmeštena je na 42 lokacije u Srbiji i u njenom sastavu nalaze se magacini, skladišta i sabirno-prodajni centri. Svečanosti su prisustvovali ministar odbrane Zoran Đorđević, načelnik generalštaba general Ljubiša Diković i brojni drugi gosti iz vojske i drugih državnih institucija sa kojima baza sarađuje. Povodom 10 godina postojanja, centralna logistička baza odlikovana je ordenom zasluga za odbranu i bezbednost trećeg stepena, a orden je uručio i izaslanik predsjednika Srbije Milorad Simić. Ova jedinica obeležava svoj dan u znak sećanja na 16. novembar 1992. godine, kada je formirana 608. pozadinska baza Generalštaba Vojske Jugoslavije, čije tradicije nastavlja centralna logistička baza. Strali stegljač sa poluprikolicom. Vrlo dobro! Služimo Srbiji! Ovo je veliki dan za sve nas i veliki praznik kojim ne mogu mnogi da se podiču. U Centru za mirovne operacije Vojske Srbije obeležen je dan te jedinice 17. novembar, kao i jubilej 6 decenija od iskrcavanja prvih mirovnjaka s ovih prostora u okviru Ujedinjenih nacija 1956. godine na Sinaju. Tom mirovnom operacijom započelo je učešće jugoslovenskih snaga u mirovnim misijama. Svečanosti su prisustvovali i veterani, učesnici misija na Sinaju, u Angoli, Iraku i Iranu. Na svečanosti je prikazan i kratak film 6 priča iz Sinaja, svedočanstvo učesnika mirovne misije na Sinajskom poluostrvu. Trenutno je 320 pripadnika vojske angažovano u 10 mirovnih misija širom sveta. Vazdušno osmatranje, javljanje i navođenje je tehnološki najsloženiji rod Vojske Srbije.
Na planini Zlatibor, na kraju jednog makadamskog puta, počinje osmatranje vazdušnog prostora Srbije. Ovde počinje i kontrola suvereniteta srpskog neba, a na računarima i mašinama koje vidite, obrađuju se primarni podaci sa radara koji se šalju dalje drugim delovima ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane Vojske Srbije. Bez tih primarnih podataka o stanju na srpskom nebu nema lovačke avijacije i protiv vazduhoplovne odbrane. Zadatak jedinice da obezbedi radarsko osmatranje prema granicama sa Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom, Albanijom i sa autonomnom pokrajinom Kosovo i Metohijom. Jedinica je inače udaljena od pretpostavljene komande 150 km. Jedinica je potpuno oslonjena sama na sebe. Ovde na radarskom položaju radimo održavanje radarskih sredstava i održavanje sredstava telekomunikacijama koje su veoma brojne i veoma složena. Radno vreme radarskog položaja je non-stop, 24 časa dnevno, 365 dana u godini. Na vrhu Zlatibora, oficiri i podoficiri rade osnovno tehničko održavanje radara tipa S-600, britanske proizvodnje, koji datira iz 70-ih godina, ali još radi i to dosta pouzdano. Jedinica vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja je potpuno nezavisna u odnosu na spoljni svet. Ljudi su ovde oslonjeni sami na sebe s obzirom da su veoma udaljeni od naseljenih mesta. Kao što rekoh malo čas, 150 km od pretpostavljene komande, 50 km smo udaljeni od grada Užica, gde je inače stacionirana većina pripadnika jedinice. Od nosioca logističke podrške smo udaljeni 130 km. Sama jedinica sama vrši dopremanje, na primjer, namirnica za pripremanje jela u kuhinji, onda vršimo održavanje motornih vozila. Jedinica sa radarskog položaja na Zlatiboru pokazala je svoju vrednost i u toku NATO bombardovanja 1999. godine, kada je još pre početka napada napustila osnovni i otišla na rezervni radarski položaj u okolini Sjenice. Položaj na Zlatiboru, kako kažu radaristi, nije gađan u prvim satima, već u prvom naletu NATO avijacije. Bili smo prinuđeni da se oslanjamo što više jedni na druge, pošto neki poslovi iziskuju veliko naprezanje većeg broja ljudi. Nije dovoljno, recimo, konkretno neko odeljenje samo da izvrši svoj zadatak, već je potrebno uz pomoć drugih pripadnika jedinice da bi kvalitetno moglo da se izvrši neko premeštanje, prevoženje ili slično. Rat je prošao i danas nije toliko rizično biti radarista, mada nije ni zabavno. Pogotovo u zimi, kada bez obzira na nekoliko metara snežnih nanosa na putu, svi moraju da dođu na posao. U zimskim uslovima jedinici je pridodato vozilo inženjerije koje čisti put od samog radarskog položaja pa maltene 10 km dole do magistralnog puta. Tako da ljudi koji su angažovani na tom pitanju u zimskim uslovima su izloženi velikim naporima, em što noću moraju non stop da održavaju to vozilo, da pale, da se ne bi da bi akumulatori radili, moraju da krenu mnogo ranije, još dok je i vani mrak. Ni leti nije toliko opušteno, jer priroda, za razliku od neprijatelja, ne miruje. Leti su česte, iznenadne oluje i grmljavine. Jedne prilike na dežurstvu je se desilo igrom slučaja da sam bio na polju. Bukvalno u roku od 2 minuta su se nadvili oblaci nad radarskim položajem i došlo je do atmosferskog pražnjenja gde je grom udario bukvalno na par metara od mene i rascepio je drvo uzdužno na pola. Uopšte nije ni malo prijatna situacija, ali obzirom da radimo na takvom položaju gde se vremenske prilike menjaju faktički iz sata u sat, nikad se ne može predvideti posledice vremena oblačnosti. Iz redova prirode najbolji odnosi vladaju sa životinjama i nije zabeležen incident već godinama i decenijama unazad.
Koliko sam tu već 23 godine, od sitnih životinja jedino zec, lisica i poneka srna. To je jedno što neće u ovom predaju. Na radarskom položaju Vojske Srbije poštuje se i rodna ravnopravnost. Imam koleginicu, gospođu poručnicu, ona je trenutno na trudničkom bolovanju. Kolege su me mnogo lepo prihvatile, ovde radim već 6 godina. Za radariste je malo reći da su oči i uši Srbije, jer ono što oni vide, odnosno zabeleže, retko ko može da vidi, a i da čuje. A mi smo se potrudili da vidite i čujete kako izgleda živeti i raditi na vrhu planine na jednom od radarskih položaja Vojske Srbije. Red, rad, disciplina, novi ljudi. Malo da promenim. Ideš u inostranstvo? Ma ne, ide u vojsku. Zašto? Kako zašto? Pa ćale mi je bio u vojsci, deda mi je bio u vojsci. Zato što volim ovu zemlju. I želim da živim ovde. Ja, Aleksandar Dimić, zaklinjem se svojom čašću. Da ću čuvati i braniti nezavisnost, suverenost i teritorijalnu celovitost Republike Srbije! Da li si služio vojsku? Odgovor može dosta da znači. Prijavi se za dobrovoljno služenje vojnog roka. Ministar odbrane Zoran Đorđević razgovarao je sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Čepurinom. Sagovornici su se saglasili da su vojne vežbe BARS 2016 i Slovensko bratstvo 2016, koje su uspešno realizovane tokom oktobra i novembra ove godine, imale nesumnjivi doprinos jačanju funkcionalnih i operativnih sposobnosti Vojske Srbije. Ministar odbrane Zoran Đorđević razgovarao je sa ambasadorom Alžira Abdelhamidom Šefšubom o nastavku saradnje u oblasti odbrane. U toku razgovora sagovornici su zaključili da treba predložiti potpisivanje novog ugovora o školovanju, sporazume iz oblasti vojne industrije i ugovor o saradnji u oblasti vojne geografije i kartografije. Raportira načelnik štaba specijalne brigade, pukovnik Siniša Stašević. Na aerodromu Batajnica organizovan je svečani ispraćaj za pripadnike oružanih snaga Rusije i Belorusije koji su učestvovali na vežbi Slovensko bratstvo 2016. Goste su pozdravili ministar odbrane Zoran Đorđević i načelnik generalštaba general Ljubiša Diković, kao i predstavnici komande vežbe iz Vojske Srbije. Vežba Slovensko bratstvo 2016 održana je od 3. do 9. novembra na vojnim poligonima i aerodromima širom Srbije. Naredne godine domaćin vežbe Slovensko bratstvo bit će oružane snage Belorusije. Rumunija je nedavno proslavila Dan vojske nizom svečanosti u glavnom gradu Bukureštu. Svečanost je održana noću na gradskim ulicama, a vojnici su paradirali sa upaljenim bakljama. U okviru praznika na vojnoj modnoj reviji predstavljena je nova uniforma rumunske vojske u prisustvu najviših vojnih starešina. Prema najavama iz rumunske vojske očekuje se da će naredne godine uniforma ući u operativnu upotrebu. Uniforme su rađene za pripadnike sva tri roda vojske, kopnenih snaga, vazduhoplovstva i mornarice. A osim odeće, predviđena je i upotreba savremene balističke zaštitne opreme, optoelektronskih i telekomunikacionih sistema. Pre svega, imamo digitalizovanu šaru koja nas bolje krije od optičko-elektronskih uređaja potencijalnog neprijatelja. Štitnici za kolena i laktove su dobro podešeni, odnosno tkanina oko njih je elastična, što nam omogućava da lakše zauzmemo stav za gađanje. Istakao bih i da je uniforma otporna na vatru i u slučaju požara vlakna na uniformi gase plamen za 3 sekunde.
Rumunija je jedna od retkih zemalja članica NATO-a koja troši više od 2% bruto domaćeg proizvoda na vojsku, a vojni budžet je posebno povećan u poslednje dve godine. Este o țesătură care asigură o respirabilitate foarte bună. Nova tkanina je mnogo prozračnija i postojanost boja kao i kvalitet koji se ne umanjuju tokom korišćenja i pranja. Napravili smo pantalone i bluzu, a posebno bih istakla mogućnost podešavanja širine bluze. Tako vojnici mogu mnogo lakše da se kreću. Naš istočni sused obeležava Dan vojske u znak sećanja na dan kada su poslednje jedinice nacističke Nemačke i Mađarske napustile Rumuniju 25. oktobra 1944. godine. Iz Rusije nam stiže slika iz okoline Sankt Petersburga, gde su oružane snage Ruske federacije izvodile vežbe razmeštanja balističkih projektila na terenu. Blizu zapadne ruske granice, jedinice naoružane balističkim raketama Iskander-M i Jars vežbale su rad na terenu daleko od puteva i druge infrastrukture. U toku vežbe, kako je saopštilo Rusko ministarstvo odbrane, nije bilo ispaljivanja projektila, već su posade uvežbavale marš za posedanje položaja i rad u terenskim uslovima uopšte. Rakete Iskander-M imaju domet od 500 km, mogu da nose nuklearne bojeve glave ili konvencionalne bojeve glave od 700 kg eksploziva. Rakete tipa Jars su velikog dometa od 11.000 km i naoružane su nuklearnim bojevim glavama. Kamion sa raketom tipa Jars teži više od 100 tona, a na vežbi je prelazio pontonski most koji je postavila inženjerija ruske vojske. Cilj ove vežbe u Rusiji bio je da se pokaže mobilnost strateških raketnih snaga. Na dalekom istoku u Japanu održana je vojna parada povodom nove fiskalne godine, koja traje od 1. novembra 2016. Do 31. oktobra 2017. godine i odnosi se na period predviđen za trošenje državnog budžeta. Paradu je otvorio japanski premijer Shinzo Abe u prisustvu predstavnika vrha japanskih samoodbrambenih snaga. Parada je počela defileom svih vidova i rodova japanske vojske sa karakterističnim strojevim korakom. Premijer je pozdravio pripadnike japanske vojske i u skladu sa višegodišnjom tradicijom dao uputstva vojsci za narednu fiskalnu godinu. Usledio je defile borbene tehnike japanske vojske. Prikazani su različite tipovi naoružanja, a posebno mesto imale su samohodne haubice tip 99 kalibra 155 mm i tenkovi tip 10 koje proizvodi poznata firma Mitsubishi. Na kraju su pripadnici vazduhoplovstva na nebu iscrtali srce.
Našu zemlju su kroz istoriju često drmale razne igre stranih obaveštajnih službi, dok smo na naše obaveštajce uglavnom gledali sa skepsom. Pre 75 ili 76 godina, naša tadašnja zemlja, Kraljevina Jugoslavija, bila je deo jedne mutne i zapetljane obaveštajne igre. U tim prelomnim trenucima, 1940. i 1941. godine, država Južnih Slovena uživa blagodeti mira, iako je gotovo cela Evropa u ratu. O tome nam svedoči major Dalibor Denda, koji je upravo završio doktorsku disertaciju na temu Vojska Kraljevine Jugoslavije i Vojska Trećeg Rajha. Jugoslavija u tom momentu igra i značajnu ulogu prilikom razmene obaveštajnih informacija između zaverenika protiv Hitlera, odnosno njihovog vojnog krila, čiji je glavni centar Abwehr, odnosno Nemačka vojna obaveštajna služba, na čijem čelu se nalazi admiral Wilhelm Canaris i njegov zamenik, pukovnik, kasnije general Hans Oster. Admiral Canaris i general Oster su još od pre početka Drugog svetskog rata radili Hitleru iza leđa, jer su smatrali da će on uništiti Nemačku i zato su slali informacije stranim vojnim atašejima u Berlinu. Glavni obaveštajni kanal preko koga dolaze informacije vojne prirode, naročito od 1940. godine, postaje jugoslovenski vojni izaslanik u Berlinu, pukovnik Vladimir Vauhnik. Pukovnik Vladimir Vauhnik bio je Slovenac, oficir prvo Austro-Ugarske, a zatim jugoslovenske vojske, i to jedan od najboljih. Informacije koje je slao Vauhnik od decembra 1939. godine, načelnik prvog obaveštajnog odeljenja jugoslovenskog glavnog generalštaba, pukovnik Žarko Popović, od momenta kada je postavljen, počinje da deli sa britanskim vojnim izaslanikom, pukovnikom Clarkom. Pukovnik Clark, koji je do tada imao negativno iskustvo sa svim Popovićevim prethodnicima, u svojim memoarima kaže da mu je od dolaska pukovnika Popovića na čelo prvog obaveštajnog odeljenja u poslu prosto krenuo. Popović mu je davao sve informacije koje su mu trebale i redovno mu pokazivao jugoslovenske sumarne nedeljne obaveštajne izveštaje u koje su ulazile informacije koje je slao Vauhnik, koji su slali jugoslovenski vojni zaslanici u Italiji, Mađarskoj, Rumuniji i tako dalje. Špijunska igra ne bi bila špijunska igra kada bi išla predvidivim tokom. Taj kanal ostaće aktivan faktički do 1941. godine, mada je početkom 1941. godine, zahvaljujući činjenici da se jedan nemački agent ubacio u Jugoslovensko ministarstvo spoljnih poslova, Nemcima postalo sumljivo da Vauhnik raspolaže izuzetno visokim procentom tačnih informacija u njegovim izveštajima. Prema podacima, odnosno analizama Nemačke službe bezbednosti, 25% svih informacija koje je slao Vauhnik bile su tačne ili delimično tačne, što je u obaveštajnom radu izuzetno visok procenat. Tada kreće bezbednosna obrada Vauhnika, u koju se uključuje i Abwehr 3, odnosno kontraobaveštajno odeljenje Nemačke obaveštajne službe, i faktički oni koji snabdevaju Vauhnika sa tim poverljivim informacijama i vode delom istragu protiv njega. Špijunski rad Vladimira Vauhnika prekida aprilski rat. Njega hapse, a zatim oslobađaju, i on postaje oficir vojske Nezavisne države Hrvatske. Međutim,
Ubrzo skida uniformu i u Ljubljani osniva špijunsku grupu koja prikuplja obaveštajne informacije za Britance. Tu grupu su Nemci otkrili 1944. godine i Vauhnik beži prvo u Italiju, a zatim u Švajcarsku. Za života se više nije vraćao u Jugoslaviju, a od 1948. do smrti 1955. živeo je u Argentini. Admiral Canaris i general Oster, visoki oficiri Abvera, otkriveni su i streljani zbog zavere protiv Hitlera početkom 1945. godine. Vojno-filmski centar Zastava filmu obeležio je 68 godina postojanja. Svečanosti povodom Dana vojno-filmske ustanove 14. novembra prisustvovali su predstavnici sistema odbrane, brojni saradnici i prijatelji Zastava filma. Prisutnima je prikazan film o projektima Zastava filma u prethodnoj godini koji je obuhvatio informativnu delatnost, vojne vežbe, nastavne i promotivne filmove i spotove kao i dokumentarne kratke igrane filmove. Na svečanosti je uručena vojna spomen medalja snimatelju Žarku Pekisu i priznanje reditelju u penziji Marku Ž. Nikoliću. Davne 1948. godine formirano je odeljenje za proizvodnju filmova Jugoslovenske armije u Beogradu. Današnji naziv Vojno-filmski centar Zastava film dobija 1962. godine. Povodom 40 godina umetničkog rada dirigenta Pavla Medakovića u Kolarčevoj zadužbini u Beogradu priređen je koncert umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički, čiji je Medaković član već gotovo 3 decenije. Pavle Medaković je 28 godina šef dirigenta ansambla Stanislav Binički, a usavršavao se na najprestižnijim muzičkim školama u zemlji i inostranstvu.